Vanrednoj 98. sednici gradskog veća prisustvovalo je 12 većnika koji su uz ranije održane konsultacije veoma brzo svih pet tačaka dnevnog reda usvojili jednoglasno. Usvojen je predlog zaključka na davanje saglasnosti rešenja načelnika gradske uprave kojim je utvrđen raspored korišćenja budžetskih sredstava kod indirektnih korisnika budžeta iz oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja za ovu godinu. Kod osnovnog obrazovanja povećanje je 6%, a kod srednjeg za 3%. Kada je osnovno obrazovanje u pitanju, utvrđen je raspored korišćenja budžetskih sredstava indirektnim korisnicima u visini od 281.779.000 dinara za tekući transfer na nivou Republike i 55.960.000 dinara za kapitalni transfer na nivou Republike za svaku školu pojedinačno. Kada je srednje obrazovanje u pitanju, utvrđen je raspored korišćenja budžetskih sredstava indirektnim korisnicima u ukupnom iznosu od 137.335.000 dinara za tekući transfer na nivou Republike i 13.400.000 dinara za kapitalni transfer na nivou Republike za svaku školu pojedinačno. Na isti način je data saglasnost na rešenje načelnika gradske uprave kojim je utvrđen raspored korišćenja budžetskih sredstava kod indirektnih korisnika budžeta iz oblasti socijalne zaštite za ovu godinu. Radi se o uvećanju od 13,5%, odnosno u pitanju je 31.830.000 dinara za tekući transfer na nivou Republike i 500.000 dinara za kapitalni transfer na nivou Republike. Kada je u pitanju oblast sporta, uvećanje je 50 miliona dinara i doneta je odluka da ova sredstva idu za realizaciju redovnih programa sportskih klubova i udruženja. Usvojen je i predlog zaključka o davanju saglasnosti na drugu izmenu programa održavanja ulica, javnih površina, gradskih i nekategorisanih puteva na teritoriji grada za ovu godinu, kao i predlog izmena programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2022. godinu. Ovim je 98. vanredna sednica gradskog veća i završena.